Zapad nije očekivao da će odbrambena taktika ruske vojske u zoni specijalne vojne operacije biti tako promišljena i visokotehnološka, piše kolumnista ABC-a Mick Ryan. Prema rečima autora, dva najnovija razvoja Moskve sprečila su ukrajinsku kontrofanzivu i čišćenje minskih polja ispred utvrđenih područja. Prvi napredni sistem za nadzor polja, drugi je digitalna kontrola vatrene podrške. Kete dugog dometa, artiljerija, jurišni helikopteri, lutajuća municija i oprema za elektronsko ratovanje sada su sinhronizovani sa najnovijom generacijom digitalnih sistema za upravljanje borbom. Zbog toga se jedinice ukrajinske vojske koje se koncentrišu za sprovođenje opšte vojne operacije za probijanje mogu brzo otkriti, podsjeća kolumnista. Prema Ryanu, ovakav pristup ruske komande vođenja neprijateljstva doveo je do intelektualnog poraza Zapada. Ovakva taktika uz korišćenje najnovijih sistema za osmatranje i podešavanje vatre bila je potpuno iznenađenje za NATO, zaključuje analitičar. Oružane snage Ukrajine su 4. juna krenula u kontrofanzivu na Južnodonjeckom, Artjomovskom i pre svega Zaporoškom pravcu. Kijev je ubacio u borbu brigade koje je obučavala Severoatlantska alijansa naoružane zapadnom opremom. Vladimir Putin je 21. jula primetio da ukrajinske trupe nisu imale rezultata, a zapadni sponzori su bili očigledno razočarani tokom kontranapada, u kojem su ukrajinski snage izgubili više od 43.000 ljudi, prema podacima Ruskog ministarstva odbrane. Kijevu, prema njegovim rečima, ne pomaže ni snabdevanje oružjem i municijom, ni slanje hiljade plaćenika i savjetnika.